Vlada Autonomne pokrajine Vojvodine uz pomoć Uprave za javno ulaganje ove godine raspisala javni poziv za opštine i gradove u Vojvodini za investicije kapitalnih ulaganja. Prema ovom konkursu, gradu Vršcu dodeljena su sredstva za sufinansiranje ukupno 3 projekata u iznosu od 166 miliona 514 hiljada 165 dinara. Ove godine smo obezbedili gotovo 6 milijardi dinara za veliku većinu lokalnih samouprava sa ciljem da pokrenemo, kao i ranijih godina, značajne investicije koje će pre svega doprineti lokalnom ekonomskom razvoju, ali doprineti u svim sferama života i rada boljem i kvalitetnijem životu svih stanovnika Vojvodine, posebno stanovnika vaših lokalnih samouprava. Preciznije, 5 milijardi i 970 miliona dinara ćemo dodeliti ovim konkursima, ovim konkursom i ovim ugovorima za 47 projekata na teritoriji 36 lokalnih samouprava. Ove godine radit ćemo na teritoriji lokalnih samouprava i druge investicije, dakle ne samo ove o kojima će danas biti reč, a koje su iskazane na direktnoj poziciji pokrajinskog budžeta, poput prečistača u Vrniku na teritoriji Iriške opštine ili potpuno nove škole u Novom Sadu, tako da će o tome biti reči onoga trenutka kada zajedno sa tim lokalnim samoupravama završimo proceduru i kada započnemo radove, neke očekujemo već u narednim mesecima. Grad Vršac je na ovom konkursu dobio sredstva za 3 različita projekta. Jedan je vezano za razvoj sportskih aktivnosti. Radi se o završetku sportske hale u Uljmi, to je naseljeno mesto pored Vršca. Za ovu priliku opredeljeno je 50 miliona dinara iz pokrajinskog budžeta, a 50 miliona dinara finansiraće, odnosno sufinansiraće grad Vršac iz sopstvenih sredstava. Zatim dobili smo takođe, kada se radi o putnoj infrastrukturi, sredstva od pokrajine u iznosu od 27 miliona dinara, koliko je i grad Vršac opredelio za ovu priliku. Radi se o veoma važnoj raskrsnici, kružnom toku, tako da je ono što ćemo dobiti, završetkom ovog projekta, veoma važno za građane Vršca, pogotovo ovog kraja grada. I takođe dobili smo, kada je u pitanju lokalni i ekonomski razvoj, sredstva za završetak opremanja infrastrukturom severne industrijske zone. U pitanju su sredstva od 89 miliona dinara. Ja moram da kažem da je to za Vršac jedan veoma važan projekat i da je ovim sredstvima pokrajine predviđen završetak opremanja infrastrukturom severne industrijske zone. I hoću takođe da naglasim da je pokrajina, kao i grad Vršac, i u prethodnom periodu uložio sredstva u industrijsku zonu Sever. Sve projekte osim industrijske zone Sever, koje je već, radovi su već u toku, samo nastavljamo radove, da ćemo iz ova dva projekta koje su finansirane od strane pokrajine ove godine veoma, veoma brzo pokrenuti postupke i očekujemo da završimo ih do kraja ove godine.